Prva raskrsnica kružnog toka počeće da se gradi u toku ove godine u Zrenjaninu, u naselju Bagljaš, kod ulica Meše Selimović i Bogdana Teodosina na raskrsnici sa magistralom. Tokom ove godine planirana je izgradnja tri raskrsnice sa kružnim tokom. Juče su počeli pripremni radovi za kružnu raskrsnicu na kraju Bagljaša, odnosno na magistrali na izlazu za Novi Sad. Ti pripremni radovi su u stvari sastoju u ovoj fazi od postavljanja saobraćajne signalizacije koja će regulisati saobraćaj u toku radova, što znači da nećemo zatvarati tu raskrsnicu za saobraćaj, jedino što će saobraćaj biti usporen i vozači bi trebali da obrate pažnju na dinamiku kretanja da ne bi dolazilo do nekih problema tog tipa. Kružni tok je jedan od najboljih i najbržih rešenja u saobraćaju za sve učesnike. Prednosti su mnoge, posebno sa stanovišta bezbednosti. Druga kružna raskrsnica će se raditi na raskrsnici ulica Žarka Zrejena i Makedonske ulice i treća je raskrsnica Nove pijace, odnosno magistrale i benzinske pumpe kod Avale. Planirano je da radovi traju 2 meseca, znači na ovoj prvoj kružnoj raskrsnici. Vrednost radova je oko 20 miliona dinara, izvođač radova je firma Put Invest iz Novog Sada, odnosno iz Sremske Kamenice, izvinjam se. Na Bagljašu se prva raskrsnica sa kružnim tokom radi zbog izgradnje Avia Retail Parka, čija se lokacija nalazi u neposrednoj blizini, a izgradnja uveliko traje.